Posle 7 godina pauze u Prijepolju je uz intoniranje himne Republike Srbije otpočela svečana sednica Skupštine opštine na novi datum 7. jul, dan kada se Prijepolje prvi put pominjalo u pisanim spisima davne 1343. godine. Nakon kratkog iznošenja bogate istorije grada na Limu, predsjednik opštine Prijepolje Dragoljub Zindović podsjetio je na značajne potencijale kojim raspolaže ova sandžačka opština i naglasio da je u Prijepolju prisutna međunacionalna i verska tolerancija. Bogatstvo Prijepolja su ljudski i prirodni resursi kao nemerljive vrednosti. Posebna vrednost su mlade generacije koje vole svoj grad i koji svoju budućnost i budućnost svojih porodica vezuju za Prijepolje. Prijepolje raspolaže sa značajnim prirodnim bogatstvima, turističkim potencijalima, obrazovnim kapacitetima, kulturom, tradicijom i kulturnom baštinom našeg područja, multietničnošću, međunacionalnom i verskom tolerancijom. Gost na svečanoj sednici bio je i ministar pravde u tehničkoj vladi Nikola Selaković, koji je tom prilikom istakao da je Prijepolje stvorila kultura i da je treba negovati i dalje razvijati kako bošnjačku, tako i pravoslavnu, jer je ovaj grad poznat po multikulturalnosti. Prijepolje je nastalo oko svetih mesta i kulturnih mesta. Prijepolje je stvorila kultura, a Prijepolje je razvijala trgovina. Nemojte to nikada zaboraviti, jer bez kulture, ko smo i šta smo? A kulture bez Boga nema. A u ovom gradu su bogomolje tri različite konfesije. I to pokazuje da je ovde dobro uvek moglo da nadvlada ono što dobro nije. Iako narodni poslanik Muamer Zukorlić nije prisustvovao Bajramskoj akademiji koja je dan pre održana u Prijepolju, bio je gost na svečanoj sednici gdje je u svom obraćanju akcenat stavio na strukturu nove vlasti čiju postavu u ovoj opštini trenutno čine Srpska napredna stranka i Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka. Zukorlić je kazao da je nova vlast prava stvar za ovu opštinu jer su deo nje dve stranke, jedna izrazito srpska, a druga izrazito bošnjačka, i da to može pomoći kod stvaranja zajedništva u Prijepolju. Smatram veoma važnim što je ova opština odnedavno krenula sa novom strukturom vlasti koju čini više stranaka, ali čiju osovinu predstavljaju dvije izrazito nacionalne stranke. Jedna izrazito bošnjačka demokratska zajednica i jedna izrazito srpska napredna stranka. To za mene predstavlja novu stranicu naših odnosa. Svečana sednica Skupštine opštine Prijepolje završena je kulturnim programom i koktelom koji je povodom dana opštine upriličen u holu Prijepoljskog doma kulture.